O rezultatima razgovora vladajuće koalicije na nivou Bosne i Hercegovine u Mostaru, zaključcima posljednje sjednice predsjedništva i glavnog vijeća HNS-a i drugim političkim aktuelnostima u Bosni i Hercegovini razgovaramo sa Božom Ljubićem. O jesenoj sjetvi, programu posticaja poljoprivrednim proizvođačima i ostalim aktuelnostima u agraru Republike Srpske razgovor vodimo sa resornim ministrom Savom Minićem. Sindikati u Republici Srpskoj protestuju jer vlada Republike Srpske nije ispoštovala obavezu i sporazuma o povećanju plata. Donosimo informacije sa prve ministarske koordinacije za oblast socijalne politike u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ovo je samo dio sadržaja koji možete pratiti u emisiji BHT1 uživo od 16 do 18 sati.